U Potočarima kod Brčkog istinski fudbalski praznik. Domaći omladinac ugostio je fudbalere Banja Lučkog Borca, aktuelnog šampiona BiH, u utakmici četvrtfinala Kupa dr. Milan Jelić. Bez obzira na pobjedu Borca nad omladincima, rezultat je bio 5-0, dan je bio uspješan za sve. Nakon 14 godina Banja Lučki Borac stigao je u Brčko. Oduševljenje ovom gradu ne prestaje. Ovo je veliki dan za nas i istorijski trenutak, kažu iz fudbalskog kluba Omladinac, koji korak po korak dolazi do statusa jednog od najboljih klubova u Brčkom. Ekipa Borca došla u punom sastavu i što se tiče igračkog kadra i rukovodstva, svi znači, shvatili su nas kao jedan ozbiljan klub. Mi evo, nadamo se da će Fudbalski savez Republike Srpske radi već na tome da se osnuje još jedna druga liga, centar, gdje bi mi lakše mogli da se takmičimo zbog troškova. Ovo je jedan praznik fudbala danas ovdje u Brčkom distriktu. Borac je atraktivna ekipa i gdje god dođe privlači dosta pažnju gledalaca, jer ipak je Borac što je Zvijezda, Partizan za Srbiju, to je Borac za Republiku Srpsku. Inače, po mom nekom viđenju, to je ikona naše fudbala. Nama je velika čast da mi igramo s Borcom prijateljsku utakmicu, a kamoli da dolazimo da igramo jednu utakmicu koja je zvančna. Nije bilo iznenađenje što je fudbalski klub Borac odnio pobjedu i plasirao se u polufinale Kupa Republike Srpske. Za omladince su imali samo riječi hvale. Vidi se da je to kvalitetna ekipa za njihov rang takmičenja. Vidi se da ima tu kvalitetnih igrača, malo se možda u početku i bolje snalaze na ovom terenu, ali naši igrači su shvatili ovu utakmicu ozbiljno. Mi smo i priželjkivali od prvog kola, pa izvlačenje, kad bi došao Borac Banja Lučki, pa prođemo Borca, pa drugo izvlačenje. Nama se želja ispunila da ugostimo prvaka države, klub sa bogatom tradicijom, klub koji danas i pokazao taj svoj kvalitet. Svoje prve korake na fudbalskoj stazi započeo je u Brčkom. Dejan Gajić, fudbaler Borca. Vraćaju mi se neke uspomene malo kad sam tek počeo da treniram. Lijep, kao i uvijek. Posle baš dugo vremena sam došao ovdje, prvo sam bio u Partizanu, sada nastupam u Borcu. Fudbaleri Borca nisu krili radost, a svojim rivalima čestitali su na odlično odigranoj utakmici. Prijatno je bilo stvarno i klub je dočekao nas izvanredno, publika stvarno gostoprimiva i nemam šta reći, stvarno sve u redu. I'm fine, I feel good here. Dobro se osjećam, prvi put sam ovdje. Došli smo zbog igre i naravno da pobjedimo. U našem klubu je sve kako treba. Vrijedno radimo da dođemo do vrha tabele. Iz fudbalskog kluba Borac poručuju da su na putu do cilja, a to je da postanu broj 1.